Lopta ka Čumiću, praz je Čumić i dalje Čumić, opasno je Čumić u sredinu, Nikolić, velika šansa, prazan je gol, nije stigao Zukić za šutera, ima sada šansu, Zukić, gol je! Gde su igrači Radničkog, nikoga nema da zatvori Zukića, on se namešta i pogađa u 18. minutu za 0-2. Prvi pogodak Dejana Zukića u sezoni, ali neverovatno...